Sneg koji je počeo danas oko podne da pada i na teritoriji opštine Stara Pazova otežava saobraćaj. Na putu prema Novoj Pazovi, nedaleko pumpe Lukoil, oko 14 časova dogodio se lančani sudar u kome je učestvovalo 4 vozila, zbog čega je saobraćaj bio usporen. Stvarale su se velike gužve i policija je regulisala kretanje saobraćaja. Nakon što je sneg počeo da pada, 4 ekipe zimske službe javnog komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova odmah su izašle na teren sa 3 kamiona i 1 posipačem soli. A kakva je situacija na putevima u Staropazovačkoj opštini, pitamo Vladimira Kikovića, direktora Čistoće. Kao što vidimo, pao nam je danas prvi sneg. Sve ekipe Čistoće po elaboratu koji smo predali u zimskoj službi su izašle na teren. Znači, sipa se prvi put se soli, da ne bi došlo do zamrzavanja naglog večeras u kasnim satima gde se očekuje minus, i čiste se putevi saobraćajnice prvog prioriteta. To su putevi, znači, Surduk, Nova Pazova, Krnješec i Vojka, Nova Pazova i Stari Banovci, Kablar, autoput. Znači, ostale pravce, Golubinci, Stari Banovci i Batajnica, Inđija, čisti Srem put. Prohodnost puteva je zadovoljavajuća, ekipe su na terenu. Najkritičniji je predeo između Surduka i Belegiša. Tu je vetar dosta naneo i zavejalo i javili su se malo veći smetovi.